Članstvo Srbije u Evropskoj uniji dugoročno je od velikog značaja za međudržavne odnose dve zemlje, poručio je hrvatski ambasador u Beogradu Gordan Markotić na svečanosti povodom Dana državnosti i Dana oružanih snaga Hrvatske. Hrvatska ohrabruje i nudi Srbiji pomoć u nužnim reformama i postizanju evropskih standarda i vrednosti koje doprinose lakšoj integraciji u Evropsku uniju, rekao je Markotić. Kao specijalnog gosta Markotić je predstavio glavni grad Hrvatske, Zagreb, koji je zbog bogate istorije i znamenitosti postao atraktivno turističko odredište. On je dodao da između Zagreba i Beograda postoji višegodišnja saradnja, koja se odvija na mnogim područjima, uključujući turizam, što potvrđuje veliki broj turista iz Hrvatske u Beogradu, ali i iz Srbije u Hrvatskoj. Svečanosti su prisustvovali predstavnici diplomatskog kora, verskih zajednica, ličnosti iz javnog života Srbije, prestolonaslednik Aleksandar i princeza Katarina Karađorđević, komercijalni direktor BK Grupe Miloš Vučinić.